Festivalski radio ima tradiciju dugu gotovo koliko i Festival filmskog scenarija. Tokom decenija postojanja Festivalskog radija ispostavilo se da se učesnici festivala rado odazivaju pozivu da budu gosti takozvanog radija koji se gleda. Terasa hotela Fontana i narednih dana kao i prethodnih godina biće stecište scenarista, reditelja i glumaca iz filmova koji učestvuju u takmičarskom programu Festivala filmskog scenarija. Prvog dana gosti polako pristižu, pa je mikrofon Radio Vrnjačke banje danas bio rezervisan za direktora Kulturnog centra Sašu Milenkovića. Sa njim smo pričali o festivalu, pratećem programu, nagradama koje su ustanovljene prošle i ove godine, ali i o velikom broju i odabiru filmova koji su se ove godine našli u takmičarskom delu. 30 filmova je bilo u igri, oko 25 prijavljenih. Dakle, nije bilo uopšte jednostavno i morali smo posle više godina da uvedimo selekcionu komisiju koja je eto odabrala, kao što ste i sami rekli, 16 filmova u startu i posle odustajanja, jel, zbog termina, nezadovoljnih producenata, odnosno reditelja, došli smo na cifru od 13 filmova koji ćete se takmiče u tom glavnom takmičarskom programu. Gost Festivalskog radija bio je i direktor hotela Fontana Đorđe Makuljević. Fontana će do 17. avgusta ugostiti veliki broj glumaca, scenarista i poslanika sedme umetnosti, za koje direktor Makuljević kaže da su dragi, ali i specifični gosti istančanog ukusa, kojima banja može da ponudi kvalitetne sadržaje, među kojima su Aqua Park, koji je zaista sjajan, koji daje jednu alternativu moru u Vrnjačkoj banji, nešto zaista moderno u Vrnjačkoj banji što se desilo ove godine, zaista taj jedan izuzetno lep sadržaj. Pa onda imamo, ako pričamo o zdravstvenom turizmu, imamo jedan izuzetno modern dijagnostički centar u sklopu Merkura, u sklopu kupatila, izuzetno modern dijagnostički centar koji služi i nama Vrnjčanima, ali i mnogim ljudima u regionu koji će doći, pored izdržavanja banje, da koriste i te dijagnostičke usluge kojih nema u širokom krugu do Beograda, sigurno na tom nivou i na tako moderan način. Svakodnevno do 17. avgusta na 90,5 MHz od 10 do 12 časova mikrofoni Festivalskog radija na terasi hotela Fontana biće otvoreni za autore, protagoniste festivalskih filmova i učesnike pratećih programa. Kao domaćin vam želim ugodne trenutke u bašti hotela Fontana, a dragi Vrnjčane pozivam da nas obiđu, da vide kako to lepo ovde izgleda ovih lepih festivalskih dana.